Fudbaleri Banata iz Zrenjanina u poslednjem 17. kolu Prve lige Srbije zabeležili su pobedu nad ekipom Radničkog i Sombora rezultatom 1-0. Zrenjaninci su u najboljoj partiji ove jeseni sasvim zasluženo došli do pobede nad Radničkim i Sombora, koji je u poslednje dve sezone bio veliki dužnik. Jedan je od retkih timova koji je dobijao tim iz Karađorđevog parka i kod kući i na strani. Minimalac 1-0 golom Ristovića iz penala u 29. minutu bio je dovoljan da Zrenjaninci prezime na petom mestu na tabeli sa samo 6 bodova manje od prvoplasirane ekipe Radničkog iz Niša. Sudija ove utakmice bio je Dalibor Manojlović iz Knjaževca, njegovi pomoćnici Oliver Petrović iz Niša i Miloš Gagić iz Negotina. Ekipa Banata igrala je u sastavu: Knežević, Zonjić, Pešić, Kostić, Jović, Jeremić, Ristović, Đurović, Čavrić, Milojević i Antanasijević. U igru su još ulazili Lalević, Samardžić i Šarenac. Radnički Sombor igraju u sastavu: Žakula, Petreš, Đulić, Veselinović, Dabić, Vejnović, Zelić, Marjanović, Ždrnja, Resanović i Berić. U igru su još ulazili Tanasić, Bojić i Kojić. Domaći tim je dominirao naročito u prvom poluvremenu. Za 45 minuta crveno-crni su napravili više izglednih prilika za gol nego na nekoliko poslednjih utakmica koje su takođe igrali na svom stadionu. Prilikom defanzivca Pešića, koji je šutirao iskosa sa leve strane i odbranom golmana gostuju Žakule u drugom minutu, otvoren je ovaj meč, kao i serija dobrih šansi domaćina. Jedan od najboljih igrača na susretu, reprezentativac Srbije Aleksandar Čavrić, deo svog raskošnog talenta, pokazao je u 8. minutu kada je sjajno prošao po levoj strani, idealno centrirao, a Pešić glavom propustio do tada najbolju šansu za domaći tim. Još jednom su u 10. minutu iz prekida pripretili fudbaleri iz grada na Begiju. Ristović je posle kornera loptu ubacio 16-jaracom boraca, a Kostić glavom poslao loptu pored gola. Koliko je Banat bio superioran u odnosu na svog rivala govori situacija u kojoj je Ristović posle sjajnog pasa Milojevića sam izašao ispred Žakule, a u poslednjem trenutku Petreš loptu izbacuje u korner. Onda u 29. minutu ispostavilo se i odlučujući moment na meču. Dobro proigravanje Ristovića na pravi način iskoristio je Čavrić, nadmudrio golmana Žakulu koji ga ruši. Penal čist kao suza. Bez dileme je sudija Manojlović. Siguran sa bele tačke je vrlo dobri Ristović koji je loptu postao u jednu, a Žakulu u drugu stranu. Gosti su tek u 41. minutu prvi put uputili udarac prema sigurnom Kneževiću, koji je pokušaj uspeo lako da odbrani. Finiš poluvremena pripao je domaćim igračima. U 42. minutu Jeremić je prošao po levoj strani i upostio Ristovića koji nije nadmudrio Žakulu. Dobro akciju Banata, u kojoj je učestvovalo nekoliko igrača, na kraju udarcem koji je bio najlošiji deo akcije završio je Milojević. Na odmor se otišlo vodstvom Zrenjaninaca od 1-0. U drugom poluvremenu neka druga slika na terenu. Svesno ili ne, igrači domaćina su se povukli i branili rezultat. Tek po koji kontranapad je bio pretnja razigranim Somborcima. U 60. minutu gosti propuštaju odličnu šansu. Po desnoj strani prošao i sam sebi izgradio priliku za udarac Petreš, Luka pokušaj, samo za uzdah je pristalica Radničkog. 9 minuta kasnije nova dobra kombinacija tima trenera Filipovića. Završetak je pokvario nepreciznim udarcem kapiten Resanović. U finišu domaći igrači se oslobađaju pritiska i lepu šansu propuštaju u 75. minutu. Mlađani vezista Šarenac pravovremeno je asistirao Kostiću, koji nije bio precizan. U poslednjih desetak minuta dve prilike propušta hitronog Jeremić. Prvu u 82. minutu kada se njegova odluka da završi akciju ispostavila kao pogrešna, jer je imao priliku da uposti nekog od svojih saigrača. Poslednja akcija vredna pažnje je iz 85. minuta. Ponovo je glavni akter napadač Jeremić koji šutira, ali Žakula uz malu nesigurnost hvata loptu. Pa je ostalo Banat Radnički Sombor 1-0. Pa dobro, možda je i najbolja utakmica koju smo odigrali u ovoj polusezoni. Kući imali smo dosta dobrih situacija na današnjoj utakmici, pogotovo u prvom poluvremenu gde smo potpuno kontrolisali igru. U drugom poluvremenu možda smo imali neki pritisak rezultatskog imperativa i uopšte jednog ambijenta koji se stvorio da jako teško ostavimo bodove na domaćem terenu, tako da kad sve sumiramo treba da budemo zadovoljni igrom i rezultatom i na kraju krajeva sa ta tri osvojena boda.